Dobar dan. Danas ću vam predstaviti brežuljkaste krajeve Republike Hrvatske. Oni prevladavaju u središnjem Hrvatskom. To su bregovi Hrvatskog Zagorja, Međimurja i Vukomeričkih Gorica, brda Korduna i Banovine, a ima i tu nekoliko gora. Petrova gora, Zrinska gora, Ivančica, Medvednica i Žumberačka gora. Zajednički im je biljni svijet, šume hrasta pitnjaka i bukve, te prekrasnih rijeka, Korane, Kupe, Sutle i Krapine. Gospodarstvo ovih krajeva je poljodjelstvo, vinogradarstvo i stočarstvo. Prirodne ljepote ovoga kraja su zaštićene i proglašene prirodnim parkom. Medvednica, Papuk, a razvija se i turizam. Naselja su najgušća u Hrvatskom Zagorju, Gornjem Međimurju i Prigorju. Ovdje su uglavnom mali gradovi te raštrkana naselja. Ovi krajevi bogati su povijesnim i kulturnim znamenitostima, poput kula, crkva, dvorca poput Trakošćana, Velikog Tabora i Starog grada Ozlja.